Muzička škola u Kragujevcu osnovana je kao jedna od prvih u regionu u posleratnom periodu, a predan rad svakog nastavnika i brojne nagrade učenika utkani su u identitet ove škole. Iz takvog muzikološki i pedagoški inspirativnog potencijala nastalo je 2023. godine međunarodno takmičenje mladih pijanista dr. Miloje Milojević, koje je u svakom pogledu pokazalo da dostojno neguje ime i delo kompozitora. Ove godine međunarodno takmičenje uzrasta za još jednu disciplinu, dato je zasluženo mesto srpskoj solo pesmi. Inače, dr. Miloje Milojević je jedan od najvećih srpskih kompozitora, to prosto obavezuje nas, jer nosimo ime takvog kompozitora koji je predstavnik takozvane Beogradske škole zajedno sa Petrom Konjovićem i Stevanom Hristićem, su, tako kažem, uhvatili nit sa evropskom muzikom i tu je Miloje Milojević bio najznačajniji. Tako da u jednom periodu bio mnogo značajniji u evropskim okvirima nego kod nas. Inače, Milojević je doktorirao u Pragu i to je prvi doktor muzike u Srbiji. Ove godine, kažem, proširili smo i na solo pevanje, tako da imamo solo pevače iz čitavog regiona. Takmičare za dva laureata, jedno je u disciplini solo pevanja, a drugo klavir, ocenjivaće međunarodni stručni žiri sačinjen od eminentnih klavirskih umetnika. Biće dodeljena i specijalna nagrada za izvođenje solo pesme. Takmičenje je koncipirano tako da nije klasičnog tipa. Uz takmičenje ide niz drugih aktivnosti kao što su recimo nastupi članova žirija, tako da će na prvom koncertu nastupiti solo pevači, a na drugom koncertu, koji će biti 25. nastupit će pijanisti, nastupit će Min Su Hong, jedan od najpoznatijih, najpriznatijih južnokorejskih pijanista, nastupit će Sebastian Beragdar i nastupit će naš proslavljeni Aleksandar Sedar. Na prvom međunarodnom takmičenju mladih pijanista bilo je preko 100 prijavljenih učesnika koji su nastupali u 6 različitih kategorija. Kroz bogate prateće aktivnosti takmičenja, publika je po prvi put imala priliku da uživa u koncertima inostranih pijanista, ali i da prati muzikološka i tematska predavanja, što se očekuje i na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju dr. Miloje Milojević.